Pripadnici inženjerskog bataljona oružanih snaga BiH stacioniranog u Derventi dobili su danas sertifikate kao dokaz da su prošli obuku pomoći civilnom stanovništvu u slučaju elementarnih nepogoda. Pripadnike oružanih snaga obučavali su kolege iz EUFOR-a slovenačkog kontingenta, a u obuku su bili uključeni i pripadnici kontingenta Austrije. Obuka 15 pripadnika oružanih snaga BiH bila je podijeljena u dva dijela, monitoring i praksa. Specifična je po tome da su u nju uključeni predstavnici civilnih institucija, vatrogasne jedinice civilne zaštite, policije. Svi zajedno koristili su u toku obuke kao konkretan primjer poplave u Derventi od prije 4 godine. Ova obuka je urađena na principu da se prođe, da se ne bi desile iste greške. Trenutno je prošlo 15 lica iz pripadnika oružanih snaga i oko 5 predstavnika civilne zaštite, policije, vatrogasne i civilne zaštite, gdje se konkretno sagledalo mogućnosti i civilnih struktura i vojnih kako bi se otklonile neke greške koje su se pojavile u samom realizaciji poplave prije 4 godine. U vatrogasnoj jedinici ističu da je obuka rezultat dobre saradnje i da vatrogasci mogu da odgovore svim izazovima na terenu. Mi ćemo u budućem periodu naravno podržati sve inicijative koje se tiču naše lokalne zajednice, a sve sa ciljem da dignemo našu vatrogasnu jedinicu na viši stepen, da možemo da odgovorimo svim našim zadacima koje nam se postavljaju. U Derventskoj civilnoj zaštiti kažu da su spremni da reaguju, ali da moramo imati na umu još jednu bitnu činjenicu. Mi u onoj mjeri u kojoj smo obučeni i opremljeni smo u svakom slučaju spremni, ali međutim ne zavisi to samo od nas, od dijela jedinica koje imamo, nego zavisi od svih struktura i od samih građana. Moramo da mijenjamo svijest sami svoju, da shvatimo da civilna zaštita smo svi mi, ne samo jedinica ili služba koja obavlja taj dio posla profesionalno. Iako je tokom obuke zaključeno da su mjere zaštite od elementarnih nepogoda na našim prostorima na papiru uglavnom iste kao u Sloveniji ili Austriji, praksa pokazuje nešto drugo. Ustanovili smo da u teoriji imamo veoma slične sisteme, ali u praksi da se radi jako na različite načine i da i sistem kod nas, bili smo velike nepogode mjesec dana nazad, i sistem u Bosni i Hercegovini i u Austriji će se morati promijeniti u odnosu na novi razvoj vojski, znači da vojska bude u ulogi asistencije i više će sarađivati sa civilnim organizacijama, što je u smislu nove politike NATO. Iz EUFOR-a su istakli da su zadovoljni realizacijom obuke i da je inženjerijski bataljon spreman da opravda povjerenje građana za ono što se od njih očekuje u konkretnoj situaciji.